Ja vjerujem da smo propustili prometnu povezanost poboljšati. Mi smo napravili ceste, a nismo napravili pruge. To je veliki propust. Dalje, siguran sam da smo propustili mogućnost izgradnje ili dogradnje zračne luke, jer kad se Zagrebačka zračna luka dovršavala, Varaždin je mogao postati alternativna putnička ili kargo zračna luka, što bi značilo da bi u Varaždinu zračna luka počela normalno funkcionirati. To se nije dogodilo.